Generalno, fakultet za sport se trudi da što više razvije međunarodnu saradnju, jer sa razvijenom međunarodnom saradnjom postajemo vidljivi i naše kolege mnogo, mnogo bolje da profitiraju na tom nekom naučnom nebu. U poslednjih godina, možda i cijele decenije, fakultet za sport radi odlično i kruna svega toga jeste zajednička organizacija ove konferencije sa najstarijom organizacijom u oblasti fizičkog vaspitanja u Evropi, a to je FIEP. Znači, ove godine imamo 16. Evropski kongres FIEP-a i 18. naučnu konferenciju koju mi organizujemo. Prije svega, prošle godine je konferencija bila takođe početkom aprila, par dana nakon što je cijeli svijet bio zaključen. I mi smo bili među prve koji smo organizovali online konferenciju, što je bio zaista veliki izazov i ne znam da li nam je malo pomoglo to zaključavanje, ali izuzetno bilo posjećeno i ljudi su bili nevjerojatno zadovoljni. Znači, te neke povratne informacije su stizale. Mi smo se bojali kako će to uopšte da izgleda, jer nismo imali takvih slučajeva ranije. Ove godine smo, ne znam da li smo prvi, ali smo sigurno među prve koji pokrećemo ove susrete uživo. Ostavili smo to bude kombinovana. Znači, ima ljudi koji nisu mogli da dođu zbog restrikcija u njihovim državama, tako, ali ipak smo se tu sreli i vraćamo se nekom normalnom životu. Jednostavno hoćemo pošaljemo poruku da virus ne može da nas zaustavi, da ćemo i dati sve od sebe da nastavimo dalje onako kako moramo i kako se nadamo da hoćemo.